Ja želim da spomenem jedan hadis Rasulullah s.a.v. kojeg treniram svakodnevno da ga ostvarim u životu, a nije baš jednostavan. U doba Hazreti Omera radijallahu anhu, izašao je Hazreti Omer u džamiju Rasulullah s.a.v. Ashabi naravno po svim poslovima svojim, a nije vakat namaza. I on kad u džamiju tamo ulazi i vidi neko od ashaba naslonjen na stubu. Približava se tam vamo, pa nije valjda da je Muaz. Kad ono stvarno Muaz ibn Džebel, kad plaće Muaz ibn Džebel, on mu prilazi, o Muaze, šta je, šta se to desilo da ti nije brat umro? Kaže, nije. Ma da nije ovo, pa da nije on nabraja u njemu, kad nije, pa reci mi šta je, što plaćeš? Kaže, na ovom mjestu gdje sjedim, sjetio sam se da mi je voljeni Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao jedan hadis, pa mi je naumpo i nisam mogao da ustanem. Reci mi šta ti je rekao. On je rekao sljedeće. U istinu, Allah voli al-atqiya, one koji se ograđuju od zla, ovo sad prevode bogobojazni, al-abriya, čiste, al-ahfiya, ljubazne i uslužne, i al-ahfiya, tajnoviti. I sad u hadisu opisuju se oni opet. Oni kada su odsutni, namisli se od džamata, idha gabu lem yuftaqadu, kada su odsutni, ta odsutnost ne opterećava ih, jer ih dova džemata prati gdje god da su. Ne gube se. Tu su, uvijek vezani su za džemat. وَإِذَا حَضَرُوا لَمْ يُعْرَفُوا. A kad su prisutni, neprimetni su. Dakle, ne vole da se ističu. Na, ja sam mu sam dao ono. Ja, ono po sjedenju vidiš da je on nešto dao. Da je nešto glavni, da je mu tevelija, da je nešto ono. On je nešto dao, vidi se, prepoznatljiv je. Dalje u hadisu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, kulubuhum masabihul huda, njihova srca su svjetiljke za uputu. Oni uvijek od svakog fitneta nađu izlaz, makar tmina najveća, slijepa bila gdje je nezamislio da možemo iz nje izaći. E u ovom hadisu su opisane osobine vjernika odanog, pravog vjernika, kako bi trebao da se ponaša. I kad je tu, i kad je na putu, a nije u džematu.